Direktoru obavještajno-bezbjednosne agencije BiH Osmanu Mehmedagiću dozvola za pristup tajnim podacima izdata prije 5 godina ističe za 2 dana. U Ministarstvu bezbjednosti i u Savjetu ministara bez odgovora hoće li mu produžiti dozvolu s obzirom na to da je protiv njega pokrenut sudski proces zbog zloupotrebe službenog položaja. Zamjenik predsjedavajućeg zajedničke parlamentarne komisije za nadzor nad radom OBE Predrag Kožul za našu televiziju kaže da nikada nije bila veća kriza u upravljanju i kontrolom te agencije. Od 18. februara na čelu tajne službe, odnosno obavještajno-bezbjednosne agencije, veoma izvjesno mogla bi biti osoba koja nema pristup tajnim podacima, što bi bio presedan nezabilježen u svijetu. Zakon o zaštiti tajnih podataka Bosne i Hercegovine u članu 59 navodi prijetnje zbog kojih se odbija izdavanje bezbjednosne dozvole, a jedna je eliminatorna za Mehmedagića. Vođenje postupka zbog krivičnog djela za koje se mogu izreći zatvorske kazne u trajanju od najmanje 3 mjeseca. Pred sudom BiH Osmanu Mehmedagiću sudi se za krivično djelo zloupotreba službenog položaja, za što je zapriječena kazna do 5 godina, što znači da ne postoji zakonska osnova da mu se produži bezbjednosna dozvola. Ipak u Ministarstvu bezbjednosti uporno čute i nije poznato hoće li Mehmedagiću produžiti dozvolu ili ga odbiti ako je uopšte i podnio zahtjev za produženje dozvole za pristup tajnim podacima. Mi smo potpuno svjesni da je trenutna situacija neodrživa, da, blago rečeno, obavještajna sigurnosna agencija ima krizu upravljanja, ima nemogućnost kontrole i nemogućnost nadzora. To je stvar koja implicira jednu od najtežih kriza u Bosni i Hercegovini. Kožul zato najavljuje hitan sastanak nadležne komisije sa rukovodstvom izvršno-obavještajnog odbora u kojem su Zoran Tegeltija, Vjekoslav Bevanda i Bisara Turković, kako bi se obavještajno-bezvjednostna agencija stavila pod parlamentarnu kontrolu i konačno izabralo novo rukovodstvo. Međutim, sve koči Stranka demokratske akcije koja je ponovo predložila Osmana Mehmedagića za direktora i pored sumnjivih diploma, afere prisluškivanja srpskih zvaničnika i aktuelnog sudskog procesa. A u stvarnosti radi se o Stranci demokratske akcije koja inzistira na jednom kadrovskom rješenju koje jednostavno ni sa zakonom ni sa bilo koje druge strane, nažalost, ne može proći ili ne stoji. Njihov je stav da će sačekati kraj sudskog procesa da bi eventualno promijenili svoju odluku, jer oni smatraju da gospodin nije odgovoran za ono što ga u ovom trenutku tereti tužilaštvo pred sudom Bosne i Hercegovine. U zakonu o tajnim podacima u članu 61 piše da se osoba koja je oduzeta bezbjednostna dozvola proglašava prekobrojnom, što znači da bi Osman Mehmedagić mogao da leti iz obavještajno bezbjednostne agencije. Na potezu je SDA-ov ministar Selmo Cikotić, koji ima rok od 2 dana da mu produži bezbjednostnu dozvolu i prekrši zakon, ili da to ne uradi, ali onda će na čelu tajne službe biti osoba koja nema pristup tajnim podacima, što je neodrživo.